Dobroveče, na programu radio televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetljena je teška krađa na štetu vlasnika nekadašnjeg preduzeća za izradu predmeta od plastike i metala i uhapšen je DH, star 36 godina iz Novih Banovaca koji se tereti za ovo krivično delo. Sumnja se da je u oktobru ove godine provalio u objekat preduzeća u Novoj Pazovi i otuđio elektroinstalacije, mašine i alate za proizvodnju, sitan alat i druge predmete. Po nalogu nadležnog tužioca za DH je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su i PK starog 23 godine iz Inđije zbog postojanja osnova sumnje da je sinoć u Vojki ušao u nezaključan kombi i odvezao ga u Staru Pazovu. Policija je pronašla kombi i osumnjičenog pola sata nakon krađe. Po nalogu nadležnog tužioca, PK je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova službe za borbu protiv organizovanog kriminala u nastavku akcije Armagedon u dve odvojene akcije uhapsili su dve osobe zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivično delo prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa načelnikom opštine Srebrenica Mladenom Grujičićem, koji ga je pozvao da poseti Srebrenicu i uveri se o napretku radova na projektima koje je finansirala Republika Srbija. Dvojica sagovornika razgovarali su i o nastavku podrške Republike Srbije Podrinjskom kraju Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Predsednik Vučić je istakao da će sa vladom Srbije učiniti ono što može za sve stanovnike kako Srebrenice, tako i drugih opština, saopštila je služba za saradnju s medijima predsednika Republike. Na autoputu Beograd-Subotica od podneva je uspostavljen novi takozvani zatvoreni režim naplate putarine. Darko Savić iz sektora za naplatu putarine javnog preduzeća Putevi Srbije kaže da će za građane novi sistem značiti povoljnije putarine, jer će se one plaćati po pređenom kilometru za razliku od dosadašnjeg otvorenog sistema naplate. Na deonici autoputa Beograd-Subotica funkcionisaće dve čeone naplatne stanice Stara Pazova i Subotica Jug. Građani će kartice uzimati ili na naplatnoj stanici Jug ili kod Stare Pazove, a putarinu će plaćati pri izlasku sa autoputa, objašnjava Savić. Podseća da je otvoreno pet novih bočnih naplatnih stanica na potezu od Siriga do Subotice. Zbog elektromontažnih radova najavljenih za sutra u Novoj Pazovi, od 8.30 do 11 časova struju neće imati potrošači na parnoj strani Knez Mihajlove ulice, a od 11.30 do 14 časova na neparnoj strani Knez Mihajlove od ulice Mladena Stojanovića do kraja. Od 8 do 14 časova elektrodistribucija je najavila i radove u Krnjiševcima, kada će bez struje biti celo selo. Na decembarskoj izložbi u galeriji Centra za kulturu u Staroj Pazovi izlažu njeni osnivači, pazovački akademski slikari, s tim da je tadašnji krug 7 brojniji za 5 umetnika. Posetioci do 8. januara mogu da pogledaju 20 umetničkih dela, slike, skulpture, mozaik Jana Agarskog, Ksenije Jovišević, Jana Stupavskog, Miroslava Havrilova, Martine Karavla-Hloda, Pavela Popa, Zorana Kačarevića, Jozefa Klaćika, Dragane Olujić i Marijana Karavle. Ova izložba organizovana je skoro deceniju i po nakon osnivanja galerije u Staroj Pazovi, na kojoj su izložena i dela pokojne Mire Brtke, svetski priznate slikarke i rediteljke. 1. vikenda u decembru zvanično je završena ovogodišnja liga osoba sa invaliditetom Srbije serijskom vazdušnom puškom. Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem i Stare Pazove zabeležilo je izvanredne rezultate. Angelina Josić osvojila je prvo mesto u konkurenciji žena, a u muškoj konkurenciji predstavnici ovog udruženja Milan Gaćeša i Goran Rajković zauzeli su četvrto i osmo mesto. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca sutra će u Staroj Pazovi
Pazovi u zaostaloj utakmici 9. kola Košarkaške lige Srbije dočekati ekipu Zlatibora iz Čajetine. Dunav se uoči ove utakmice nalazi na 12. mestu na tabeli sa 12 bodova. Utakmicu u Staroj Pazovi odigraće u Hali Park sa početkom u 19:30. Sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima i temperaturom u plusu. Nakon 2 stepena ujutru preko dana i do 7 stepeni. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i svakako ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno večer.